U tužilaštvu Bosni i Hercegovine danas treba biti saslušan službenik SIPE Josip Pandža u vezi sa aferom potkivanje prema kojoj je predsjednik VSTV-a Milan Tegeltija umješan u korupcijsku aferu. Pred tužilaštvom BiH je kolegica Azira Hrustemović. Službenik SIPE Marko Pandža došao je u zgradu pravosudnih institucija Bosne i Hercegovine u tužilaštvo kako bi dao iskaz u svojstvu osumnjičenog, a u vezi sa aferom potkivanje. On se u video snimku koji je objavio magazin Žurnal pojavljuje kao posrednik koji od biznismena Nermina Leševića traži novac koji bi dao predsjedniku VSTV-a Milanu Tegelti zbog predmeta koji se vodi u kantonalnom tužilaštvu u Sarajevu. Ranije su saslušani i Alešević i Tegelti u tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Inače, disciplinska komisija VSTV-a je odbacila disciplinsku tužbu koju je ured disciplinskog tužioca podnio protiv predsjednika VSTV-a. Također je odbijeno i to da on bude udaljen sa dužnosti. Inače, ovaj slučaj i afera potkivanja koja je u vezi sa korupcijom u pravosuđu Bosne i Hercegovine već duže vrijeme je u fokusu javnosti u Bosni i Hercegovini i građani su protestovali pred zgradom pravosudnih institucija ovdje u Sarajevu, zatraživši od članova VSTV-a da podnesu ostavke. Danas je istekao taj rok koji su im građani dali. Ovaj slučaj je također za medije komentirao i sudija suda Bosne i Hercegovine, Branko Perić, koji je kazao zapravo da je pravosudni sistem uništen te da jedino rješenje ima OHR koji bi prema njegovom mišljenju mogao raspustiti VSTV, raspisati izbore, ali također i donijeti zakon kojim bi bila regulisana odgovornost članova Visokog sudskog i tužilačkog vijeća. Mi ostajemo pred zgradom pravosudnih institucija Bosne i Hercegovine i pratimo ovaj slučaj.